U sali Skupštine opštine Šid danas je održana prva sednica lokalnog parlamenta u ovoj godini sa svega 9 tačaka dnevnog reda. Na samom početku razmatran je izveštaj o radu anketnog odbora koji je trebao da utvrdi sve činjenice u vezi poslovanja javno-komunalnog preduzeća, javna rasveta, usluge i održavanje. Izveštaj je podneo Predrag Simić i više puta naglasio da je od strane dosadašnjeg vršioca dužnosti direktora ovog preduzeća, Nikole Vasića, postojalo odbijanje komunikacije i saradnje sa ovim novoformiranim skupštinskim telom. O ovoj temi nešto više nam je rekao Tihomir Samenković, predsjednik Skupštine opštine Šid. Između ostalog, između svih tačaka, odnosno problematike kojima se bavio parlament na današnjem zasedanju, su promjene u javnom komunalnom preduzeću, javna rasveta, usluge i održavanje, vezano za rad anketnog odbora koje je Skupština formirala, odnosno sve one aktivnosti koje su sledile nakon toga. I rad anketnog odbora i sve ostalo bi posle toga ocenio jednim logičnim i normalnim sledom onoga što je anketni odbor u svom radu zaključio, utvrdio, i to su određeni problemi u poslovanju preduzeća, odnosno poremeći koji su tamo zatečeni, i samim tim iz toga proisteklo i razrešenje dosadašnjeg VD direktora, odnosno imenovanje novog VD direktora na tu funkciju, kao i nadzornog odbora u datom javnom komunalnom preduzeću. Promene koje su bile potrebne za zakonito i poslovanje preduzeća koje će u narednom periodu biti, nadam se, i bolje i efikasnije. Naravno, osnivač kao takav sa svim svojim pravima, naravno iz kojih slede i obaveze, je morao da reaguje na signale koje su dolazili iz javnog komunalnog preduzeća, odnosno sve ono što se u njemu događa i događalo se, i to smo upravo i učinili. Odbornici Skupštine opštine Šid većinom glasova danas su razrešili VD direktora javnog komunalnog preduzeća javna rasveta, usluge i održavanje Nikolu Vasića i na njegovo mesto postavili Slavicu Sremac. S obzirom da su dosadašnji članovi nadzornog odbora ovog preduzeća podneli ostavke, na njihovo mesto postavljeni su novi Miroslav Nonković, Acu Klisurić i Smiljka Radeljević. Usvojena je i odluka o izradi plana detaljne regulacije solarne elektrane Bačinci sa priključkom na elektroenergetsku mrežu i pristupnom saobraćajnicom u katastarskoj opštini Bačinci. Po osnovu inicijative investitora FV Plan 2 sa sedištem u Beogradu, posle sprovedene stručne kontrole od strane Komisije za planove opštine Šid, a na osnovu prostornog plana opštine Šid i zakona o planiranju i izgradnji, pristupa se izradi plana detaljne regulacije solarne elektrane Bačinci sa priključkom na elektroenergetsku mrežu i pristupnom saobraćajnicom u KO Bačinci na katastarskim parcelama 2347 i 2348. Obuhvat plana iznosi 16,68 hektara. Predmetna lokacija kojom će ovim planom biti predviđena izgradnja solarne elektrane nalazi se sa leve strane puta na izlazu iz naselja Bačinci prema naselju Kukojevci i svojom zapadnom stranom se nastavlja na građevinski rejon naselja Bačinci. Okvirna procena je da će troškovi iznositi oko 5 miliona dinara bez PDV-a. Izveštaj o radu Opštinske komisije za rodnu ravnopravnost za prošlu godinu podnela je Snežana Pavlica.